Dobro večer, ja sam Branko Dakić. Ovo su novosti K3 televizije. Na početku pregled najvažnijih vijesti. Milorad Dodik odgovorio Šmitu. Niste samo neovlašteni građanin, već i rušilac velikog kalibra. Ne stišavaju se reakcije na odluku Kristijana Šmita da nametne izmjene izbornog zakona. Vlada Republike Srpske prodala potraživanja fabrike glinice Birač Pavgordu. Skupština Dervente usvojila rebalans budžeta. U Tesliću odbornici raspravljali o proširenju vodovodne mreže. Vrijeme sutra, sunčano i toplo, temperatura do 38 stepeni. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik uputio je danas pismo Kristijanu Šmitu kao odgovor na nametanje izmjena izbornog zakona, nazivajući ga rušiteljem velikog kalibra. Odlukom Kristijana Šmita niko u Bosni i Hercegovini nije zadovoljan. Vlast Republike Srpske jasno je stavila do znanja da ga ne priznaje. Ovo je danas nedvosmisleno poručio srpski član predsjedništva Milorad Dodik u pismu Šmitu kao reakciju na njegovu odluku o donošenju izmjena i dopuna zakona na izborni zakon BiH, za koju smatra da je provokacija, jer po aneksu 10, koji je jedini izvor legitimnog mandata visokog predstavnika, ne proizilazi donošenje zakona i drugih propisa umjesto legalnih i legitimnih organa entiteta institucija BiH, stoji u pismu Milorada Dodika. Dodik u pismu kaže da je dosadašnje Šmitovo djelovanje nelegalno, neustavno i antidejtonsko. Vaša samoprigrabljena diktatorska ovlaštenja su suprotna ljudskim pravima, ličnim i političkim pravima posebno. Vi rušite princip vladavine prava, vi ste iznad zakona, iznad ustava, iznad sudskih odluka, iznad političkih odluka, a posebno iznad odluka donesenih demokratskim procedurama u organima vlasti, posebno organa predstavničke, narodne demokratije u kojima se usvajaju zakoni. Pokazujete prezir prema ovim osnovnim principima, nanosite ogromnu štetu pravnoj i političkoj kulturi. Vi ste negacija svega, posebno negacija pojma države koju tako braneći gazite do dna, da ona više u ustavnopravnom i smislu konstitucionalnih elemenata, a suvereniteta posebno ne postoji. Vaša građanine Šmit, posljednja odluka u vezi odluka koje se donose zakon o izmjenama i dopunama izbornog zakona BiH, to samo potvrđuje i gurate sve u blato iz koga se teško može izvući. Dodik kaže da je BiH sa visokim predstavnikom postala nesuverena, neefikasna kvazi država, protektorat modernog doba, koja krši ljudska prava i slobode konstitutivnih naroda i građana. Vaša, nazovimo, odluka kojom se donosi zakon o izmjenama i dopunama izbornog zakona BiH ide i korak dalje. Vi udarate svom silinom na ono što predstavlja volju naroda, koja se ostvaruje preko izabranih predstavnika u organima vlasti. Po vama je način na koji građani slobodno i nesporno biraju svoje predstavnike samo onaj način koji vi odredite i Centralna izborna komisija, kojoj dajete sudska i izvršna ovlaštenja inkvizicijskog karaktera. Vi čak dajete i političke smjernice kojim usmjeravate ton kampanje, pri čemu ste samo zaboravili navesti za koga da se glasa na slobodnim demokratskim OHR-ovskim izborima. Dodik je oštro kritikovao i Šmitove najave o reformama Ustava nakon izbora. Optužio je Šmita da ruši osnova prava građana, princip vladavine prava koji podrazumijeva postojanje pravne države koja je počinjena pravu, i to u totalitetu, što znači da su svi akti koje donosi samo država moraju biti pravni, a ne politički i ideološki, a posebno ne OHR-ovski. Vi rušite i principe ustavnosti i zakonitosti, koji su osnovni principi ustavnog sistema svake državne zajednice u kojoj postoji ustav kao bitan instrument ostvarivanja vladavine prava. Vi niste samo neovlašten građanin Šmit, vi ste rušilac velikog kalibra i molimo vas, idite kući, ugasite svjetlo. Kristijan Šmit donio je odluku o izmjenama i dopunama izbornog zakona Bosne i Hercegovine koje se odnose na paket transparentnosti izbora. Hrvati razočarani, Bošnjaci pozdravljaju, Srbi kritikuju. Ovako su na poteze visokog predstavnika Kristijana Šmita, koji je upotrijebio bonska ovlaštenja i nametnuo izmjene izbornog zakona, reagovali narodi u BiH. Riječ je o takozvanim tehničkim izmjenama, dok su političke izmjene stavljene na čekanje 6 nedjelja. Tema izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine daleko je od gotovi. Visoki predstavnik Kristijan Šmit rekao je da političke izmjene izbornog zakona nije nametnuo jer domaćim političarima želi dati još jednu šansu za unutrašnji dogovor. Ukoliko se to ne desi, tvrdi da će biti prinuđen reagovati, možda čak i prije predstojećih opštih izbora u oktobru.
Za nekoliko sedmica ćemo se sastati sa predstavnicima stranaka, a onda ću vidjeti ima li pomaka, a nakon izbora bi se trebalo dalje razgovarati na evropskom nivou o tome kada Bosna i Hercegovina može postati članica EU. Ako ne mogu pokazati napredak, onda će to izazvati velika pitanja, i to ne samo u Briselu. Upravo sam zato i preuzeo inicijativu pred izbore. To je zadnja šansa, da tako kažem, zadnji izlaz prije odluke. Schmidt kaže da je situacija u Federaciji BiH dramatična. Zabrinjava ga zapaljiva retorika Bakira Izetbegovića. Za Dodika kaže da je poseban slučaj jer retoriku koju on posjeduje njeguje godinama. Inače, u pozadini Schmidtove odluke posljednjih dana odvijala se prava diplomatska ofanziva. Ali iza Schmidta otvoreno su stale SAD i Velika Britanija, uz poruku da snažno podržavaju sve njegove odluke. Nijemac se prije nametanja izmjena izbornog zakona konsultovao i sa CIK-om. Posebno želim naglasiti da je gospodin Schmidt prije nametanja ovih izmjena i dopuna izbornog zakona Bosne i Hercegovine obavio konsultacije sa Centralnom izbornom komisijom Bosne i Hercegovine, što je izuzetno bitno, jer sva rješenja koja se donesu trebaju biti i provodiva. A ova rješenja su itekako provodiva i ova Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine ima kapacitet da ih dosljedno provede. Raduju nas izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine do kojih je došla odlukom visokog predstavnika. Dan nakon donošenja odluka stižu i prve osude ovakvog poteza. Tehničke izmjene neće vratiti kredibilitet izbornog zakona BiH, kaže predsjedavajući Doma naroda parlamentarne skupštine Nikola Špirić. Oni će ojačati kompetencije Centralne izborne komisije u kreiranju izbornih rezultata po volji međunarodne zajednice. Nažalost, zanemarili su činjenicu da Centralna izborna komisija nema unutrašnji kredibilitet niti legitimitet, te da će mu snaga pumpana izvana biti kontraproduktivna. Odluke Schmidta dovode u pitanje postojanje BiH kao suverene države, poručila je potpredsjednica HDZ-a Borjana Krišto. Nadam se da je visoki predstavnik i predstavnici međunarodne zajednice nakon ovih događanja i retorike bošnjačkih političkih predstavnika shvatili zapravo koja je njihova krajnja namjera i kako vide budućnost Bosne i Hercegovine. Ali još jednom, nažalost, ovakvom odlukom visoki predstavnik se i sam stavio u funkciju, podlegao je pritisku i dodatno je urušio, ja bih rekla, i odnose i povjerenje, a i destabilizirao političke prilike u Bosni i Hercegovini. Iako se danima u medijima u BiH spekulisalo o izmjenama koje priprema Kancelarija visokog predstavnika u BiH, Schmidt ipak nije nametnuo političke izmjene izbornog zakona, koje se odnose na uvođenje cenzusa od 3% u kantonima za izbor delegata u Dom naroda parlamenta Federacije BiH i izbor predsjednika i potpredsjednika Federacije BiH, te zaštitu vitalnog nacionalnog interesa. Političke izmjene, kako je ranije najavljeno, stavljene su na čekanje 6 nedjelja, koliko je rok domaćim političarima da pokušaju da postignu unutrašnji dogovor oko spornih stavki. Predstavnici međunarodne zajednice i danas su reagovali na izjave Bakira Izetbegovića o prebrojavanju Bošnjaka, koji su mnogi protumačili ratno huškačkom nakon što je u srijedu ambasada Sjedinjenih Država saopštila da je zgrožena ovakvim izjavom. Kristijan Schmidt, visoki predstavnik koga Srpska ne priznaje, osudio ove izjave koje je također nazvao ratno huškačkim. Ratno huškačke i zapazljive izjave poput ove izjave gospodina Izetbegovića opasne su i vraćaju na tragičan sukob iz 90. godina. One šire strah među svim građanima, povećavaju tenzije, te ni na koji način ne doprinose unapređenju saradnje, stabilnosti i pomirenja u BiH. Izetbegović zajedno sa ostalim političkim liderima treba raditi na pronalaženju načina da najmlađe i najperspektivnije građane ove zemlje zadrže u BiH, umjesto da ih zagovara robote koji će ih zamijeniti. U prošlosti smo imali priliku čuti daleko razumljivije izjave, njima se treba vratiti, navodi se u saopštenju za javnost OHR-a. Ovu izjavu osudila i delegacija Evropske unije, ali su iskazali da ni izjave Milorada Dodika, srpskog člana predsjedništva i lidera SNSD-a, nisu u skladu sa briselskim dogovorom sa Charlesom Michelom, predsjednikom Evropskog savjeta, i Ursulom von der Leyen, predsjednicom Evropske komisije.
A ambasada iz Sjedinjenih Država u Sarajevo izgleda jedini problem Milorad Dodik, a ne neko ko direktno prijeti ratom i nasiljem u BiH, izjavio je ovo portparol SNSD-a Radovan Kovačević, ističući da je sraman komentar ambasade Sjedinjenih Država o reagovanju srpskog člana predsjedništva Milorada Dodika na direktne prijetnje ratom i nasiljem Bakira Izetbegovića. Kada Milorad Dodik reaguje na direktnu prijetnju ratom i nasiljem Srbima i Republici Srpskoj i kada u toj reakciji kaže samo to da nas niko neće brojati i da ako bilo kome padne na pamet da nas već broji, da nas ima dovoljno. Da onda na to dobijemo reakciju da je zbog Bakirove takve prijetnje uslijedila neodgovorna reakcija Milorada Dodika. Stvarno više ne znam uopšte na koji način to da komentarišemo. Kada Milorad Dodik da izjavu koja je potpuno bezopasna, koja nikoga ne vrijeđa, koja je u skladu sa Ustavom Bosne i Hercegovine, Dejtonskog sporazuma, onda ne traže bilo koga drugog da bi ga stavili u balans i da bi pravili balans, nego su spremni da govore sve najgore o Miloradu Dodiku, spremni su da mu prijete, spremni su da mu uvode sankcije jednom, drugi put, nije bitno koliko puta, samo da se osudi Milorad Dodik. Ali kada imamo Bakira Izetbegovića koji direktno govori o oružju, govori o vojnicima, govori o broju mladih ljudi koji će da ratuju, da ponovo ubijaju Srbe i srpsku djecu, onda je tu potrebno da se stavi ponovo u kontekst Milorad Dodik. Nemojte ništa da osuđujete ako ćete tako da osuđujete. I nemojte više da nam popujete i da nam govorite šta je potrebno ovom narodu. Ovaj narod kao slobodan narod na izborima, slobodnim izborima, bira svoje predstavnike. Vaš jedini problem je što ne možete nikako da poštujete volju ovog naroda. A pred Privrednom istražnom komisijom za stanje u pravosuđu danas je izlagalo pet građana nezadovoljnih stanjem u pravosuđu BiH, među njima i Sanja Stanković, bivša supruga Staše Košarca, ministra spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH. Stankovićeva je govorila o nasilju koje je, kako kaže, trpjela od bivšeg supruga. Zatražili smo reakciju ministra Košarca, ali se on nije javljao na naše pozive. Sanja Stanković pred Privremenom istražnom komisijom za stanje u pravosuđu istakla je neslaganje sa radom tužilačkih organa i načinom provođenja istrage, konstatujući da nijedan njen dokaz nisu uzeli obzir. Njena krivična prijava tužilaštvu u istočnom Sarajevu protiv bivšeg supruga Staše Košarca, inače ministra spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH i NN lica u Centru za socijalni rad, odbijena je, na što je uložena pritužba kancelariji tužioca, čija odluka se i dalje čeka. Pitam vas, nije li nasilje očevo davljenje djeteta? Nije li to ugrožavanje tjelesnog integriteta? Nije li to drsko ili bezobzirno ponašanje? Ne ugrožava li otac davljenjem djeteta spokojstvo i duševno zdravlje člana svoje porodice? Zar svjedočenje djeteta o traumi koju je doživjelo tako olako anulira izjava oca da se prema supruzi i djeci nikada nije ponašao na neprikladan i nezakonit način? Da li su prijetnje da će vas progutati mrak, da nigdje ne piše da djeca moraju da imaju majku, udarci, pogotovo zatvorenom pesnicom u potiljak, lomljenje zuba i tako dalje, napad na život ili tijelo? Da li je tako moj bivši suprug Saša Košarac ugrozio moje spokojstvo, tjelesni integritet ili duševno zdravlje? Član komisije Zukan Helez iz SDP-a je istakao da iz ličnog iskustva razumije gospođu Stanković jer je stao u zaštitu jedne maloljetne djevojčice i njene majke. Sudija Nedžad Islamović je pisao poruke djevojčici koja je bila prvi raz srednje škole. I oni su se meni obratili kao nekome ko na parlamentu govori pravosuđe nije u redu i tako dalje. Ja sam krenuo prvo da prijavim u policiju. Gledao sam poruke, polne organe i tako dalje, šta je slao djevojčici. I u policiju su mi prvo rekli da nema zakona koji tretira to na društvenim mrežama i samo ću, bit će trud uzalud. Na parlamentu postavio poslaničko pitanje u parlamentu federacije, poslao dopis VSTV-u, sve je palo u vodu. Zato što je, kao i kod vas, sprega politike, policije i pravosuđa. Koliko je važna preporuka koju smo mi usvojili da je neophodno omogućiti u slučaju da dođe do naredbe o nesprovođenju istrage, kao što je i ovdje u ovom slučaju, da se oštećenoj strani omogući dalje traženje pravde pred sudovima i neka vrsta krivičnog gonjenja, bez obzira na odluku tužilaštva koja je u ovom slučaju današnjem sistemu opredeljujuća.
To je prva stepenica od koje zavisi da li će uopšte neko ko u ovoj zemlji traži pravdu biti omogućen da dođe do suda. Kako bi saslušali i drugu stranu, kontaktirali smo ministra Košarca, ali se on nije javljao na naše pozive. Da je stanje u pravosuđu katastrofalno ne samo zbog političke sprege, već i lične, ističe Nina Ratkošić, sudija iz Mostara, koja je također danas izlagala pred istražnom komisijom. Tvrdi da se protiv nje montirao disciplinski postupak i kako je osuđena bez jednog dokaza. Taj mobbing, riječ žrtva je jako ružna, jer ja se nikad nisam ni osjećala kao žrtva, je počeo od kako sam ja došla, jer sam ja bila neposlušna. Zašto? Umre majka, Vlade je Čuljka i mene predsjednik zove u radio ostavinu. Ja u CMS, a gospodin Meksić je upravo o tom CMS-u često govorio, uopšte nema smrtovnice. Ja kažem, predsjedniče, ali nema ni smrtovnice, ne mogu postupiti, nema inicijalnog akta. On fino meni skreše 1000 bogova, kaže, uradi kako sam ti rekao, ispusti slušalicu. I ja odbijem. Pismeno kroz su. E tu je nastao moj pakao. Osim Stankovićeve i Ratkušićeve, danas su pred istražnom komisijom o stanju u pravosuđu govorila još 3 građana BiH. Predsjednički dom je dan ranije usvojio izvještaj istražne komisije, te je također planirana dostava tog izvještaja nadležnim institucijama na njihovo hitno postupanje. Vlada Republike Srpske prihvatila je informaciju o dostavljenim samoinicijativnim ponudama za otkup potraživanja republičkih institucija u stečajnom postupku nad imovinom privrednog društva Birač AD Zvornik. Na osnovu ove informacije Vlada Republike Srpske jednoglasno je prihvatila samoinicijativnu ponudu privrednog društva Pavgor d.o. Foča kao najcjelishodniju iz razloga što ponuda u visini od 42.378.785 maraka u cijelosti izmiruje potraživanja republičkih institucija. Prema informacijama Ministarstva financija, zaprimljeno je 7 samoinicijativnih ponuda za otkup potraživanja, s tim da je privredno društvo Pavgord jedini ponuđač koji je dostavio bankarsku garanciju. Prema informaciji, ovim će biti omogućeno izmirivanje potraživanja prema sljedećim institucijama i preduzećima: Ministarstvu financija 11 miliona, Poreskoj upravi 12 miliona, Fondu PIO 6 miliona maraka, Fondu zdravstvenog osiguranja 5,8 miliona, Vodama Srpske 885.000, te Elektrobijeljini 5,7 miliona maraka. Milorad Dodik odlazi sa vlasti za 2 mjeseca, a to vrijeme koristi za bagatelnu, nezakonitu i netransparentnu prodaju preostalih najvažnijih resursa Republike Srpske, rekla je Jelena Trivić. U skladu sa zadacima agenata stranih, posebno hrvatskih interesa, naredio je da se izvrši i prikrivena i nezakonita privatizacija Alumine. Fabrike je vrijednije 600 miliona maraka, za svega 42 miliona, rekla je Trivićeva narodni poslanik i potpredsjednik PDP-a. Trivićeva kaže da je Vlada Republike Srpske bespogovorno izvršila i ovaj nalog uzurpatora i predatora Dodika i donijela zaključak koji je direktno usmjeren protiv Republike Srpske, firme Alumina, koji je dio fabrike glinice Birač iz svih njenih radnika. Poznajavajući Dodikov način privatizacije, ne bi me uopšte iznenadilo da planiraju da pripadnici njihove kleptokratske i klijentelističke mreže kupe Aluminu njenim novcem i da Republika Srpska od ove takozvane prodaje ne dobije niti pfeninga, navodi ovo Jelena Trivić u izjavi. A Vlada Republike Srpske planira da se izdvoji 350.000 maraka za izradu studije opravdanosti stručnog mišljenja i urbanističko-tehničkih uslova i projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju uključno-isključne petlje na autoputu 9. januar na lokaciji Potočani u opštini Prnjavor. Izgradnja petlje bi bila od velikog značaja za stanovnike opštine Prnjavor i Čelinac, jer bi obje opštine imale koristi od spajanja sa lokalnim putem prvog reda Koinhan crkve na Čivčije Branešci, koji se veže na magistralni put M16-1 Klašnice Prnjavora u mjestu Koinhan, a samim tim i na autoput. Iz dana u dan bilježi se sve veći broj zaraženih virusom korona, nepoštovanje fizičke distance, nenošenje maski i povećane migracije stanovništva dovele su do pogoršanja epidemiološke situacije. Maske još uvijek nisu obavezne, a epidemiolozi preporučuju njihovo nošenje s ciljem zaštite stanovništva. U proteklih nekoliko dana pogoršana je epidemiološka situacija u Republici Srpskoj, a u domove zdravlja javlja se sve veći broj pacijenata sa respiratornim tegobama. Malaksalost, gubitak apetita, visoka temperatura, globolja, proliv i povraćanje simptomi su novog talasa virusa korona. Građani kažu nisu uplašeni, a pitaju se hoće li biti uvođenje novih mjera. 3 puta sam se vakcinisala odmah u prvom naletu kad je bilo za vakcinisanje. Uglavnom, Ja mislim da
da će to biti sve okej. Okay. Preživjeli smo dosta, trebamo i budući. Ne pašim, ako bude, ima Johnson, ono sam imao, primio, pa sad ako bude, šta ću? Odemo i dobro. Što se tiče kliničke slike, znatno je blaža nego ranije. Međutim, doktori pozivaju na oprez i vakcinaciju. Preporuka za četvrtu dozu je osobe iznad 60 godina starosti, osobe koje imaju neku hroničnu bolest, tako da COVID može da im pogorša njihovo osnovno oboljenje. Zatim preporuka je da se vakcinišu trudnice i osobe koje borave u staračkim domovima, kao i osobe koje brinu o njima. Pogoršanje epidemiološke situacije nije neočekivano s obzirom da je sezona godišnjih odmora i povećanih migracija stanovništva. Istakla je epidemiolog u Banjalučkom domu zdravlja Vesna Lučić-Samadžija. Naglašava da je nepoštovanje fizičke distance i nenošenje maski dodatno pogoršalo trenutnu epidemiološku situaciju. Moja preporuka u ovom trenutku bila sljedeća. Iako dakle nemamo uredbu u kojoj piše da je obavezno nošenje maske, moja preporuka dakle za sve posebno starije građane, one koji su imunokompromitovani, da nose FFP2 masku, dakle ne ove malih koje vi imate sada, nego ove malo jače maske. Također, s obzirom na to da smo primijetili da je povećano oboljevanje kod djece do 5 godina starosti, preporuka bila za roditelje da dovedu djecu na vrijeme na pregled i da ih testiraju. Iz UKC-a Srpske poručuju da će stanovnici imati zdravstvenu zaštitu u nivou evropskih i svjetskih centara, a da je jedna od aktuelnih mjera zabrana posjeta hospitalizovanim pacijentima, kao i obavezno nošenje maske u zdravstvenim ustanovama. I dalje pratimo dešavanja u svijetu. Vidjeli ste da smo već donijeli prvi mjere u Bosni i Hercegovini, zabranili smo posjete, uveli smo ponovo nošenje zaštitnih maski. Napravili smo raspored i kadra u slučaju većeg povećanja broja djece na kojem odjelu će smještati pacijenti, koji će naši ljekari i sestre raditi na kojim odjelima, tako da evo, mogu da dam garanciju našim stanovnicima da i ovaj put neće biti iznenađenja, da će svi biti zbrinuti. Donedavno je u Republici Srpskoj bio dvocifren broj zaraženih, dok se u posljednjih nekoliko dana bilježi nagli rast broja inficiranih osoba. Od posljednjeg izvještaja o epidemiološkoj situaciji u Republici Srpskoj izvršeno je testiranje 300 laboratorijskih uzoraka, a virus korona potvrđen je kod 162 osobe, dok su prijavljena i dva smrtna slučaja. Radovi na rekonstrukciji odjeljenja Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske počeli su nakon svih provedenih procedura. Trenutno je u toku realizacija projekta sanacije mokrih čvorova i podova u zgradi ginekologije i klinike za infektivne bolesti. Sanacija objekta klinike za ginekologiju i akušerstvo UKC-a obuhvatit će zamjenu oko 6650 kvadrata poda i sanaciju oko 80 sanitarnih čvorova. Trenutno se radi na demontiranju starih olovnih cijevi u zidovima i podovima, skidanju stare opreme zidne i podne keramike. Radi se nova hidroizolacija u podu i zidu kupatila, a djelimično se saniraju i podovi koji su oštećeni. Opredeljenje poslovodstva Univerzitetskog kliničkog centra i rukovodstva Republike Srpske jeste da ispunimo ono što smo obećali, a to je da ima za naše stanovništvo Republike Srpske ima zdravstvenu uslugu na svjetskom nivou. Ja vas evo pozivam da sada vidite kako to već sami početni radovi kako izgledaju i kako će to izgledati kada sve završimo. Na kraju moram da najavim da ćemo ovdje u ovim prostorijama raditi i vantjelesnu oplodnju IVF i to će se isto desiti uskoro ovdje u Univerzitetskom kliničkom centru. S namjerom unapređenja rada i uslova boravka na Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske, rukovodstvo klinike i ovaj put uložilo je napore za poboljšanje standarda njege i liječenje pacijenata. Osim sanacije mokrih čvorova na određenim odjeljenjima, planirana je izgradnja novih objekata i nabavka savremene opreme. Univerzitetski klinički centar ima opremu kakve nemaju države u regionu, opremu najsavremeniju, opremu koju imaju prestižni centri, a istovremeno sam ponosan što imamo stručnjake koji su bolji od mnogih u evropskim i svjetskim centrima. I dalje nam je prioritet ulaganje u edukaciju našeg kadra. Mnogo ljekara, mnogo sestara je u ovom trenutku na edukacijama širom zemalja Zapadne Europe, Srbije i Hrvatske. Mnogo ljekara i stručnjaka svjetskih dolazi u Univerzitetski klinički centar ovdje da radi zajedno sa našim kadrom i da edukuje naš kadar.
Vrijednost sanacije mokrih čvorova i podova u zgradi ginekologije i klinike za infektivne bolesti Univerzitetskog kliničkog centra je 2 miliona 633 hiljade maraka sa PDV-om, a završetak njegove implementacije je predviđen krajem septembra. Na 16. redovnoj sjednici Skupštine grada Derventa usvojen je rebalans budžeta u iznosu od 25 miliona 223 569 maraka, što je za oko 6 miliona više od planiranog za ovu godinu u iznosu od 19 miliona 432 884 marke. Na ovoj sjednici sudskom presudom na mjesto predsjednika Skupštine vraćen je Mirko Zemunović umjesto Bojana Radanovića. Gradonačelnik Dervente Milorad Simić zadovoljan je usvojenim rebalansom budžeta i raspodjelom sredstava od suficita. Simić naglašava da je između ostalog izdvojeno 170 hiljada maraka za otkup prostora za proširenje kapaciteta vrtića za 120 do 140 korisnika, dok i kaže izvjesno i 550 hiljada maraka koje su aplicirali kod predsjednice Srpske za te namjene. Za sanaciju i izgradnju novih puteva izdvojeno je oko 800 hiljada maraka, dok je obezbjeđeno pored ranijih 50 i dodatnih 20 hiljada maraka za nabavku rendgenskog aparata domu zdravlja, čime je zatvorena konstrukcija za nabavku ovog uređaja, istakao je Simić. Istina, opozicija to omalovažava, kao to je ovo, to je ono, ali je fakat da 2 milijuna i 700 danas raspodjeljujemo, u šta i potrošiti. Opet govori jedan od nas najznačajnijih projekata, to je Osijski vodovod, gdje tad pozicija, sad opozicija, apsolutno opstrvisala i danas se zaklinju kako su bili za. Evo ja im skidam kapu, na njihovom za, bili su u principu svaki put protiv i protiv svih projekata, ajmo reći koji sam ja, zajedno sa svojim saradnicima predlagao. Sad je budžet podignut na preko 25 miliona, mi nismo se udostojili da izdvojimo nekih 200 hiljada maraka da pomognemo porodicama poginulih boraca, ratnim vojnim invalidima i socijalnim slučajevima koji nisu mogućnost da subvenciraju izgradnju vodovoda, da im izađemo u susret u tom dijelu, da im pomognemo. Mislim da smo trebali da nađemo toliko mogućnost, da smognemo toliko snage, da nije bitno s koje strane predlog dolazi. Ako je predlog dobar, onda je ga trebalo prihvatiti. Svjedoci smo da sve skupštine koje prihode izbornom periodu se pretvore u jedan politički miting, pa tako i ova skupština gdje smo imali dosta tačaka koje su izazvali revolt pojedinih odbornika. Iz prostog razloga sve je u svrhu predizborne kampanje. To je ono što mi se ne sviđa, ne samo meni, nego svim ostalim kolegama. Ono što obilježava ovu skupštinu je donošenje odluke o raspodjelu utvrđenog suficita, gdje je također odluka izazvala dosta polemike, međutim na kraju je usvojena jednoglasno. Stari novi predsjednik Skupštine grada Mirko Zemunović kaže da je odluka suda o njegovom vraćanju na mjesto predsjednika bila očekivana, dok razriješeni predsjednik Bojan Radanović smatra da je odluka mogla biti i drugačija. Trenutna skupštinska većina je mene smijenila neopravdano 28. februara, a igrom slučaja, evo i danas je 28. juli, tačno 5 mjeseci je prošlo. Ja sam podnio sudsku tužbu. Dobio sam presudu, bio sam uvjeren 100% da ću je dobiti, ali nikakve argumente nisu imali da me razriješe. I sad, šta očekivati? Očekivati je ponovo da će opet isto ići za neke sitnice, evo već su krenule danas povrede poslovnika i tako dalje, da će, pa očekujem da će za 3-4 mjeseca opet pokušati moj opoziv. Došla je sudska presuda koja je takva kakva je, da li takva baš i morala biti ili nije, nešto i nisam siguran. Imam utisak da je i sud tu malo bio nezainteresovan dovoljno da uđe u srž problema, tako da možda je moglo biti i drukčije, ali eto, na kraju je presuda došla kao takva. Izglasali smo je normalno, cilj nam je da radimo u skladu sa zakonom, pa sada šta će biti dalje, to će se vidjeti na koji način će to sve funkcionisati, ali mislim da nismo imali razloga ići bilo šta mimo same presude. Na ovoj sjednici jednoglasno su usvojeni i prijedlozi o dodjeli Velikogospodinske povelje grada Derventa javnoj ustanovi Narodna biblioteka Branko Radičević i dodjeli zahvalnice grada Derventa Nebojši Gibanici. A na 17. redovnoj sjednici Skupštine opštine Teslić usvojena je vizija razvoja mjesnih zajednica u ovoj opštini. Među 13 tačaka dnevnog reda pažnju odbornika privukla je i informacija o realizaciji projekta rekonstrukcije i proširenja filter stanice, koji se provodi u okviru projekta proširenja vodovodne mreže, unapređenja vodosnabdjevanja i kanalisanja te prečišćavanja otpadnih voda na području ove lokalne zajednice.
Pažnju odbornika u prvom dijelu zasjedanja lokalnog parlamenta privukla je informacija o realizaciji projekta rekonstrukcije i proširenja filter stanice u Studencima. Projekat je započet u septembru prošle godine, a zbog nedovoljne ažurnosti nadležnih organa Bosne i Hercegovine, aneks ugovora o finansiranju sa Evropskom investicionom bankom potpisan je sa zakašnjenjem, čime je dovedeno u pitanje i finansiranje dijela pomenutog projekta, koji se jednim svojim dijelom finansira i iz sredstava EIB-a, pojašnjavaju u lokalnoj upravi. Što se tiče same opštine Teslić, mi smo na vrijeme uputili dopise i ministarstvu i pokušat ćemo da zajedno sa ministarstvom izađemo neka rješenja koja će se ti problemi prevazići, jer je opštini Teslić od prioritetnog značaja finansiranja ovog projekta i nijednom slučaju ne smijemo dovesti u pitanje da taj projekat stane. Ja sam uvjeren lično da ćemo u nekom narednom periodu imati razumijevanje i od aktera što se tiče strane ministarstva Republike Srpske da će ponuditi rješenje izvore finansiranja. Problemi su sa financiranjem, potrošnja vode se povećava. Nažalost, u prošle godine i proteklim godinama hvalili smo se kako ćemo snabdijevati stanare pitkom vodom, a danas smo u situaciji da ne možemo da snabdijevamo ni sami sebe. Probleme treba sagledati i treba naći najbolje rješenje. Problemi se moraju se rješavati. Vizija razvoja mjesnih zajednica na području opštine Teslić, koja predviđa jačanje uloge istih, naišla je na jednoglasnu podršku svih prisutnih odbornika. Jedna jako dobra vizija koja je u stvari pokazatelj želje načelnika opštine Teslić za decentralizacijom vlasti, gdje bi se jačala funkcija savjeta mjesne zajednice u donošenju odluka i daljih strategija za razvoj, da tako kažemo, mikrosredina. Još jedan sastavni dio te vizije jeste što se široko otvore vrata građanima opštine Teslić da preko savjeta mjesnih zajednica mogu da delegiraju svoje ideje i svoje prijedloge. Mora se malo tu ozbiljnije prići, to vam je osnova jedinka društva, posle porodice, da se tu priđe i da se radi, da se čuju problemi i da se ti problemi kandiduju i da se oni rješavaju. Mi imamo na terenu malo more problema, ali malo se šta od tih problema rješava. Jednoglasno je donesena i odluka o izmjenama odluke o dopunskim pravima boraca, vojnih invalida i porodica poginulih boraca, kojom se povećava iznos sredstava koje ove populacije mogu da refundiraju kada su u pitanju troškovi liječenja. Nažalost, i poslije toliko godina od rata, populacije boraca, ratnih vojnih invalida i porodice poginulih boraca nisu prepoznate od strane Fonda zdravstvenog osiguranja u smislu njihovog liječenja. Većina liječenja, odnosno veći dio liječenja pada na njihova lična primanja. Evo, ovom odlukom mi pokušavamo to da ublažimo. Pred odbornicima se našla i naredba o nesprovođenju istrage u predmetu okružnog javnog tužilaštva, a koji se tiče neusvajanja izveštaja o realizaciji programa izgradnje infrastrukture za 2019. godinu. Donijelo naredbu da se neće sprovoditi istraga u ovom predmetu, jer iz prijave i pratećih spisaka očigledno da prijavljeno djelo nije krivično djelo. Ovo samo govori u prilog tome da je u proteklom periodu opštinska administracija i kabinet načelnika radili u skladu sa propisima i u skladu sa zakonom. Na sjednici je razmatrana informacija o radu sportskih organizacija za prethodnu godinu, kao i informacija o stanju nasilja u porodici na području Teslića u istom periodu. Zaposleni u javnoj ustanovi Centar za predškolsko vaspitanje i obrazovanje u Banja Luci dalje čekaju odgovor na pitanje koje se tiče povećanja plata, koje očekuju već 17 godina. S namjerom rješavanja ovog pitanja uputili su otvoreno pismo resornom ministarstvu i gradskoj upravi kako bi došli do adekvatnih rješenja. Kažu da ukoliko se u skorije vrijeme ne bude razgovaralo o ovoj temi, bit će primorani i na rigoroznije mjere. Izlazak na ulice i građansku neposlušnost. Radnici Centra za predškolsko vaspitanje i obrazovanje u Banja Luci svakodnevno ulažu trud i rad kako bi najmlađe izveli na pravi put kroz učenje i brojne aktivnosti, što, kako kažu, od strane nadležnih nije prepoznato kroz dodatne podsticaje, zbog čega već 17 godina rade bez ikakvih naknada na platu. Kažu da još uvijek nisu stavili tačku na ovu temu, te upozorili da ukoliko se pitanje povećanja plata ne riješi, kreću u štrajk, a nije isključena ni obustava rada. Juče smo uputili otvoreno pismo i nismo dobili još nikakav odgovor. Očekujemo danas, sutra da će nas neko već pozvati u pregovore i da ćemo realizovati povećanje plata. S obzirom da radnici imaju informaciju da su radnici gradske uprave ostvarili povećanje plata i
i isplaćenim je regres, tako i naši radnici očekuju takođe ista prava, smatraju se diskriminisanim u ovom slučaju i traže isto povećanje plata kao i radnici, ista prava i primanja kao i radnici gradske uprave. Dok radnici u drugim sektorima dobijaju veće plate, u Centru za predškolsko vaspitanje i obrazovanje još uvijek nema pomaka, što prema riječima Dragana Gnjatića nema smisla, zbog čega traže kolektivni ugovor sa resornim ministrom i da koeficijenti budu jednaki onima u lokalnoj samoupravi. Ako vam kažem da taj koeficijent za visku stručnu spremu sa cijenom rada od 110 konvertibilnih maraka, 14,14 daje neto platu, osnovnu neto platu od 1040 konvertibilnih maraka, što je mnogo manje od prosječne neto plate u Republici Srpskoj u ovom trenutku. Onda su to samo zaštitni mehanizmi za ove ljude. Da smo imali taj posebni kolektivni ugovor, onda bi se lokalne zajednice morale prilagoditi tom. Nisu to velika odstupanja i na dobrom smo putu da dođemo do rješenja. Ali moramo to uraditi što prije, jer promjene zakona o radu i seta zakona od 1. januara nam to nalažu. Svi ti koeficijenti moraju biti iskazani kao bruto koeficijenti, a ne neto koeficijent koji imamo u važećem kolektivnom ugovoru. U fazi pregovora smo, pratimo dešavanja u lokalnim zajednicama. Mi preko naših sindikalnih organizacija u vrtićima, od Trebinja do Novog Grada, i veliki broj lokalnih zajednica je povećao plate u vrtićima, ali imamo određen broj koji nisu i sad tražimo da i oni to urade. Ti koeficijenti su jedan zaštitni mehanizam za sve te radnike, od nekvalifikovanih radnika do visoko obrazovanih radnika. S druge strane, iz gradske uprave kažu da su imali sastanak sa predstavnicima Centra za predškolsko vaspitanje i obrazovanje i sindikatom, na kojem su utvrdili određene rješenja koja se tiču povećanja plata. Ove sedmice smo već spremni da im obezbedimo povećanje od 50 maraka, isto onoliko koliko su dobili i radnici gradske uprave, dakle bez ikakve razlike, a 2.6. je bio sastanak i sa svim drugim budžetskim korisnicima gdje se pričalo o istom iznosu. Danas smo rekli da smo spremni da im uplatimo ove sedmice i regres od 350 maraka koliko su dobili i radnici gradske uprave, dakle da nema nikakve razlike, s tim da je ono što je veoma važno naglasiti da je problem vezan i za potpisivanje kolektivnog ugovora i da je i tu već zakazan sastanak sa ljudima koji će se baviti isključivo tom temom, dakle predstavnici i sindikata i centra i grada već za 1.8. gdje će se dalje vidjeti kako ići u tom pravcu. Dakle, gradska uprava je sa budžetom koji trenutno raspolaže, dakle vi znate, svi ste svjesni da rebalans nije usvojen, da mi imamo novca na računu koji nam je blokiran, gdje bismo mogli i sa Centrom za predškolsko i sa svima drugima pričati o određenim dodatnim i subvencijama, iznosima i povećanjima, ali trenutno ono što su dobili radnici gradske uprave, spremni smo da to isto isplatimo i radnicima centra. Iz resornog ministarstva saopštili su da podržavaju povećanje plata zaposlenima u predškolskim ustanovama, ali da zakonski ne mogu da preuzmu obaveze lokalnih zajednica i sindikata nadležnih za ovu oblast. Ministarstvo je u protekloj sedmici uputilo zvanične dopise lokalnim zajednicama da do 1. avgusta razmotre mogućnost povećanja plata u predškolskim ustanovama i dostave zvanične odgovore. Naglasili su da podržavaju zahtjeve sindikata koji se odnose na poboljšanje statusa zaposlenih, te predložili da sindikat uloži dodatne napore da razgovara sa donosiocima odluka u jedinicama lokalnih samouprava. Predstavnici sindikalne organizacije Centra za predškolsko vaspitanje i obrazovanje Banja Luke i grad Banja Luka dogovorili su da do sutra svim radnicima centra bude isplaćen drugi dio regresa u iznosu od 350 maraka. Dogovoreno je i da u ponedjeljak 1. avgusta budu potpisane izmjene i dopune kolektivnog ugovora kako bi svim radnicima avgustovska plata bila uvećana za 50 maraka. A predstavnici grada Banja Luke boravili su danas u radnoj posjeti opštini Modrića. Povod posjeti bila je donacija udžbenika za učenike od 5. do 9. razreda osnovnih škola. Grad Banja Luka u prethodnoj školskoj godini obezbedio je besplatne udžbenike za sve učenike od 5. do 9. razreda na području tog grada, što će biti praksa i u narednoj školskoj godini. Udžbenici koji su obezbeđeni prethodne godine očuvani su i došlo se na ideju da se doniraju za druge sredine u kojima osnovci nemaju besplatne udžbenike. Poruka i filozofija, ideja je da se udžbenici koji su očuvani treba da se čuvaju, da se paze. Sva djeca su naša djeca i nije bilo razloga da udžbenike koji su u dobrom stanju, a dobili smo ih nazad, da ih ne proslijedimo drugim opštinama. Znamo da je kupovna moć stanovništva u Republici Srpskoj iz godine u godinu sve manja i da je zaista veliki udar na kućni budžet. Kogod ima djecu i školarce,
poslodavce svjestani koliko novca košta da se ta djeca opreme za novu školsku godinu. Banja Luka je najveća, mi ćemo samo ove godine preko 8.000 kompleta udžbenika kupiti, tako da nama zaista preostane kad se vrati i možemo da pokrijemo sve te druge opštine i smatramo da je svaka pomoć dobrodošla. Drago mi je što se politike i poruke iz Banja Luke odnose na već sad cijelu Republiku Srpsku, što ono što smo uspjeli da uradimo, da uštedimo, da sačuvamo o našim projektima, našim radom, koristi će imati i druge opštine, konkretno ušteda budžeta u moru poskupljenja. Banja Luka se izborila da dosta toga ostane isto, čak i da neke stvari budu besplatne, kada su u pitanju udžbenici, prijevoz za višečlane porodice, karte za penzionere i mnoge druge stvari. Za Modriću su obezbeđeni udžbenici za 906 učenika dve osnovne škole. Mi ćemo evo posle 15. avgusta dobiti ovu donaciju. Način raspodjele ovih udžbenika dogovorit ćemo sa rukovodstvima dvije osnovne škole. I ja evo kažem, pozivam i ovim putem sve roditelje koji su zainteresovani da za udžbenike, da ih dobiju besplatno. Evo prilike da se jave. Naravno, o tome će naše odjeljenje za prirodu i društvene djelatnosti u narednom, kažem, periodu sa rukovodstvima škola preduzimati određene korake. Udžbenika će biti dovoljno, izuzev onih nekih nastavnih listova ili slično što će zavod propisati da se svake godine mijenjaju. Ali osnovni udžbenici već smo provjerili zajedno sa rukovodstvom grada Banja Luke. Provjereno je kod zavoda da ovi udžbenici koji su predmet donacije će biti važeći u ovoj školskoj godini. Ova donacija biće dovoljna za sve učenike od 5. do 9. razreda koji pohađaju osnovne škole u Modriči. Direktor Banjalučkog doma zdravlja Nevena Todorović i predsjednik Saveza žena oboljelih od raka dojke Iskra Suzana Kekić potpisale su protokol o saradnji kojim će biti obezbijeđeno brže i efikasnije pružanje usluga screening mamografije i ultrazvuka dojki za žene iz rizičnih grupa prijavljenih u Iskri. Savremeni mamograf kojim se od februara ove godine obavljaju pregledi u Domu zdravlja u Banja Luci izuzetno je važan u dijagnostici jer se bolje uočavaju promjene, posebno kada se sumnja na karcinom dojke. Ovo je posebno važno ako se ima u vidu da se na Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske godišnje operiše između 400 i 500 žena, a sve mlađe žene obolijevaju od ove bolesti. Mi u Domu zdravlja konstantno pokušavamo da unapredimo svoje usluge i da pružimo što kvalitetniju zdravstvenu zaštitu našim građanima, posebno iz oblasti preventivne zdravstvene zaštite. Tako smo sredstvima grada Banja Luka kupili novi digitalni mamograf sa tomosintezom koji je započeo sa radom u 2022. godini. Vrijednost digitalnog mamografa sa tomosintezom koje je grad izdvojio kroz dva budžeta je oko 420.000 konvertibilnih maraka. Ja moram napomenuti da mi od 2019. godine provodimo preventivne preglede, a finansijska sredstva za provođenje ovih preventivnih pregleda obezbijeđuje grad Banja Luka. Sa ovim novim mamografom nadamo se da ćemo otkriti bolest na vrijeme i da se smrtnost smanji. Iskra stalno vrši edukaciju žena o ovoj bolesti i da se bolest otkrije na vrijeme. I krenuli smo i sa projektom na nivou BiH da se uvede screening mamografija na državnom nivou, što se nadamo da će uskoro da dođe i do toga. Na digitalnom mamografu sa tomosintezom obavljeno je oko 1000 screening mamografija i od 8. marta je bilo 25 patoloških nalaza. Indikacije za te preglede, znači pregled tomosintezom, su pod broj 1 u screeningu denzne dojke. To je znači građa dojke, to su žljezdane dojke koje su kod mlađih žena od 40, 50, 55 godina. Naravno, sve je to individualno. Potom za screening govorim kod žena koje imaju povećan rizik oboljenja od karcinoma dojke. A u ovim dijagnostičkim mamografijama nekakav poremećaj arhitektonike, fokalna asimetrija, ako ima veći broj promjena lezija u jednoj dojci. Znači, mnogo senzitivnija, specifičnija metoda smanjuje broj intervalnih karcinoma. Ranije ćemo ih otkriti. Ako otkrijemo invazivni karcinom, to je u nekoj ranijoj fazi gdje znači odmah bolji, niži gradus
i bolja prognoza. Iskra je još 2010. godine donirala sredstva Domu zdravlja za nabavku ultrazvučnog aparata dojke koji je služio za rano otkrivanje i praćenje tumora dojke. Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite 2009. godine obezbijedilo sredstva za nabavku analognog mamografa koji je uveliko pomogao u prevenciji i kontroli nezaraznih bolesti. Na ovom analognom mamografu od 2010. do 2021. godine obavljeno je preko 13.500 mamografija. U Prnjavoru su danas nagrađeni vlasnici najuređenijih dvorišta u nekoliko kategorija. Vlasnici najuređenijih dvorišta dobili su priznanja i novčane nagrade. Naporan rad i trud i mnogo uloženih sredstava stoje iza onih koji su se izborili da njihov kutak ispunjen biljkama ponese titulu za najuređeniji. Ovogodišnja nagrada za najuređenije dvorište u kategoriji balkona pripala je Dragani Kljunić. Pa u suštini dosta su pozitivni komentari, prije svega jer se radi o manjem prostoru koji je maksimalno iskorišten, tako da je to trudimo se nekako da to napravimo što je moguće ugodnije i za nas i za prijatelje koji nam dolaze, tako da je to, to je to. U kategoriji dvorišta javne ustanove, organizacije i institucije nagrađeno je dvorište Srpske pravoslavne crkvene opštine Velika Ilova. Samo po sebi crkveno dvorište ima jednu toplinu, jer u centru dvorište je hram kao bogomolja, gdje jedan poseban osjećaj u svemu tome daje, dakle, Božji hram bogomolja. A onda cijeli kompleks, dakle, tih objekata i svega ostaloga, tako da to ovako izdvaja kao jedan kompleks, kao jedno dvorište, jednu cjelinu. Mislim da je to zato rezultiralo ovakvim rezultatom. Kada je u pitanju najljepše dvorište poslovnog subjekta, ta nagrada je pripala izletištu Ival, dok je Nikolina Janjić pobijedila u kategoriji najljepše privatno dvorište. Ono što sam uvjeren jeste da ima još mnogo domaćinstava i sličnih projekata na području opštine, ali ljudi jednostavno nemaju hrabrosti da se prijave. A ono što želim još jednom čestitajući najboljima da kažem da su on sigurno pravi primjer kako to treba da se radi i sigurno da bi naša lokalna zajednica bila ljepša kad bi svi slijedili njihov primjer. Zato čestitke njima, prijedlog da budu primjer i ostalima. U kategoriji domaćinstvo na selu nagrada je otišla u ruke porodici Duronjić koja je novčana sredstva donirala Dnevnom centru Neven. U našoj zemlji danas je preovladavalo pretežno sunčano vrijeme, ponegdje je bilo malo oblaka. Sutra se očekuje sunčano i toplo sa temperaturom od 32 do 36 stepeni. U Republici Srpskoj sutra ujutru vedro i prijatno toplo, u višim predjelima svježe. Tokom dana sunčano i veoma toplo. Popodne na sjeveru i sjeveroistoku razvoj oblaka uz povremene pljuskove sa grmljavinom, a moguće su lokalne nepogode uz pojavu grada ponegdje. Tokom noći oblačnost postepeno zahvata zapadne predjele i do narednog jutra donosi povremenu kišu. Temperatura danas od 32 do 36, sutra jutarnja od 13 do 24, dnevna od 33 do 38. U subotu u prvom dijelu dana na sjeveru i zapadu osvježenje sa povremenom kišom, pljuskovima i grmljavinom. Na jugu i istoku sunčano i veoma toplo. Popodne i do večeri osvježenje i pljuskovi će se proširiti ka istoku i jugu, a na sjeveru prestanak padavina. Očekuju se i lokalne nepogode. Temperatura i dalje visoka od 27 do 37 stepeni. U nedjelju ugodnije vrijeme uz nižu temperaturu u odnosu na prethodne tople dane, tokom dana sunčano, uz povremenu kišu i pljuskove. Temperatura do 32 stepena. U ponedjeljak sunčano, temperatura od 26 do 32 stepena. Za kraj još jednom najvažnije vijesti. Milorad Dodik odgovorio Šmitu. Niste samo neovlašteni građanin, već i rušilac velikog kalibra. Ne stišavaju se reakcije na odluku Kristijana Šmita da nametne izmjene izbornog zakona. Vlada Republike Srpske prodala potraživanja fabrike glinice Birač Pavgordu. Skupština Dervente usvojila rebalans budžeta. U Tesliću odbornici raspravili o proširenju vodovodne mreže. Vrijeme sutra, sunčano i toplo, temperatura do 38 stepeni. Novosti su završene, ponovo smo tu u 22 časa. Hvala za pažnju i doviđenja.